Uvaženi profesor dr. Beglerović rođen je u Sarajevu 14. jula 1973. godine. Završio je osnovnu školu Hasan Kikić, a potom prvu gimnaziju 1991. godine. Nakon srednje škole upisuje i uspješno okončava Fakultet islamskih nauka u Sarajevu 2000. godine. Predavao je na katedri za akaid i uporedne religije na Fakultetu islamskih nauka u Sarajevu. Odlaskom profesora doktora Samira Beglerovića, kolektiv Fakulteta islamskih nauka u Sarajevu, Islamska zajednica i Akademska zajednica Univerziteta u Sarajevu ostali su bez vrijednog i istrajnog djelatnika, vrsnog stručnjaka, dobrog i skromnog čovjeka i iskrenog prijatelja.